أتى رمضان أتى رمضان فاقبل يا أخي إلى الرحمن واتبع النبي، فهذا شهر صوم فاغتنمه وحث السير للجنات سعيا، فكم من صائم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والتسليم ثم أما بعد. Zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojim nas počasti. Neka njemu uzvišenom hvala na blagodati Kur'ana Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razume imaju. Neka je potpuni Allahov dželle šanuhu mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, njegovu porodicu, drugove ashabe i na sve one koji ga dosledno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Neizmjerna hvala Allahu gospodaru svih svjetova koji nas je večeras okupio u ovoj mubarek noći kako bi se prisjetili njega uzvišenog i kako bi se prisjetili njegova poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame. Večeras dolazim sa dvije poruke. I to dvije poruke koje su se rodile upravo tamo u onoj sali gdje smo iftarili, pa ću u tom pravcu krenuti. A prije toga želim da spomenem hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji će nam biti motivacija za vrijeme koje ćemo odvojiti večeras da poslušamo ovih par riječi koje ćemo reći. I ono što nam poručuje poslanik sallallahu alejhi ve selleme za to odvojeno vrijeme i strpljenje na halkama, gdje poslanik alejhi salatu vesselam kaže: ljudi će na sudnjeme danu biti proživljeni svijetlih i ozarenih lica, gdje će sjedeti na mimberima koji su izgrađeni od posebne vrste bisera, gdje će pored tih mimbera stajati poslanici i šehidi. Ljudi će sjedeti na njima, a poslanici i šehidi će stajati pred tim ljudima i zavidjet će onim ljudima koji sjede na tim mimberima. Pa su upitali ashabi poslanika sallallahu alejhi ve selleme: ko su ti ljudi, Allahov poslaniče? Kako možemo da ih prepoznamo? A poslanik alejhi salatu vesselam kaže: to su oni koji se međusobno vole. Koji se međusobno vole. Iz različitih su mjesta i plemena i okuplja ih sjećanje na Allaha subhane. Odnosno okupljaju Allahove tebareke ve ta'ala kuće, okupljaju ih halke, okupljaju ih mjesta na kojima se govori o Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa njega uzvišenog molim lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima da zaslužimo mimbere pred kojim će stajati poslanici i šehidi i da inša Allah budemo od onih koji će biti ozareni i svijetlih lica. Plemenita braćo i sestre, prvu poruku koju želim da uputim sebi i vama jeste da na ovim prostorima na kojim živimo i pod ovim podnebljem obaveza nam je, stroga obaveza, da čuvamo Allahovu tebareke ve ta'ala vjeru i da čuvamo praksu ili sunnet poslanika alejhi salatu vesselam. Nema opstanka čovjeku na nijednom mjestu na zemaljskoj kugli, gdje god daje, pa makar živio u Saudiji ili na nekom drugom mjestu gdje se više prakticira Allahova tebareke ve ta'ala vjera. Ukoliko ne čuva vjeru, ukoliko ne živi sa ponosom vjere, ukoliko se ne preda u potpunosti gospodaru svih svjetova i ukoliko u potpunosti ne bude oživljavao sunnet onako kako se traži od nas i kako to zahtijeva Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, tom čovjeku nema uspjeha ni na dunjaluku ni na ahiretu. A pogotovo nama,
pod ovim podnebljem gdje živimo jedini opstanak i da sačuvamo ono što vrijedi i ono što je dobro i da sačuvamo svoje porodice od propasti i lošeg završetka jeste čuvanje Allahove tebareke ve taala vjere i čuvanje sunneta Allahova poslanika alejhi salatu vesselam. I neka nam je uvijek na umu da Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme kaže: onaj koji oživljava sunnet u jednom mjestu i onaj koji živi praksu ili sunnet poslanika alejhi salatu vesselam, taj voli mene, a onaj koji voli mene bit će sa mnom u džennetu. Što znači da onaj koji živi u jednom mjestu, koji ne prakticira ono što je prakticirao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, to je znak da ne voli Rasulullaha. Koliko god da govorimo u svojim jezicima, da govorimo da volimo Allahova poslanika, ako ne radimo ono što je radio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, naše riječi ništa ne vrijede. Jer da bi vrijedilo ono što govorimo, mora biti popraćeno srcem i djelima. I to je zapravo iman i vjera u Gospodara nebesa i zemlje. A kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ili ono što nam dolazi iz ovih riječi koje smo citirali, onaj koji umrtvljuje sunnet poslanika alejhi salatu vesselam, on ne voli poslanika i neće biti u društvu Allahova poslanika alejhi salatu vesselam. Neće biti počašćen da bude sa najboljim stvorenjem u džennetu Firdausu. A zaista je velika radost, velika počast od Gospodara svih svjetova za čovjeka koji prakticira Allahu tebareke ve taala vjeru. I ono što je jako bitno jeste da imamo puno ljudi koji ne prakticiraju vjeru, koji imaju bogatstvo, ali vjerujte, imaju jako velikih problema unutar svojih porodica i svojih prsa. Mnogo je ljudi koje sam sreo, koji imaju dunjaluk, koji žive, da kažem, ugodnim životom, kada je dunjalučka strana u pitanju. Ali zamislite tog čovjeka kada kaže: ne znam šta ću sa sobom, imam ogromni pritisak u grudima, sve je stegnuto, kuća je postala tijesna koliko god da je velika. A zbog čega je tako? Zbog toga što Gospodar nebesa i zemlje kaže: وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Onaj koji okrene lice od mog spomena, ili bolje rečeno onaj koji okrene leđa mom spomenu, živjet će teškim životom, a na sudnjem danu ćemo ga u potpunosti proživjeti u slijepilu. Biće potpuno slijep. A prije toga Gospodar nebesa i zemlje kaže: فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَدِلُّ وَلَا يَشْقَى. A onaj koji slijedi moju uputu, kaže Gospodar nebesa i zemlje, nikada neće biti nesretan i nikada neće biti u zabludi. Neka čovjek živi u šatoru, negdje u pustinji i nemoj da ima dovoljno hrane i pića, ali je najsretniji. Zbog čega? Zbog toga što mu uzvišeni Gospodar nebesa i zemlje dao prostranstvo njegovih prsa i u njegovim prsima ima zadovoljstvo prema onome koji ga je stvorio. A onaj koji zasluži zadovoljstvo Gospodara nebesa i zemlje i dadne mu njegovu milost da uživa, jer kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nije bogatstvo u mnoštvu imetka. Bogatstvo je u bogatstvu same duše, onoliko koliko je napunjena kuransko-sunnetskim učenjima. I onoliko koliko čovjek prakticira od Allahove tebareke ve taala vjere i podučava druge. Međutim, neko možda kaže: dobro, stid nas je marame, nekoga je stid brade, nekog je stid da klanja tamo na tom mjestu gdje radi, neko će mu zamjeriti i tako dalje i tako dalje. Takve ideje koje kolaju našim prsima, one su bolesne i one donose ni manje ni više nego propast čovjeku. Onaj čovjek koji živi sa šerefom i ponosom Allahove tebareke ve taala vjere, gdje god daje, i onoliko koliko bude priljubljen uz Gospodara nebesa i zemlje, toliko će biti poštivan od drugih ljudi. Koliko god budemo se okretali od Allaha, nećemo imati poštenja, odnosno poštovanja od ostalih ili drugih ili drugačijih. Vrijedit ćemo kod ljudi samo onoliko koliko budemo vrijedili kod Gospodara nebesa i zemlje. I koliko budemo priljubljeni ili bliski uzvišenom Gospodaru nebesa i zemlje. Vi znate kada je Omer radijallahu anh trebao doći u Jerusalim i uzeti ključeve
Bejtul Maqdisa, odnosno Mesdžidul Aqsa, kada su ga muslimani osvojili i vratili u svoj posjed. Kada je Omer radijallahu an krenuo sa Ebu Ubejdom radijallahu an, imali su samo jednu jahalicu. Ovdje je velika poruka. Vođa pravovjerni dolazi u svetu zemlju i tačno pada kada su trebali ući u Jerusalim. Ebu Ubejdu pada da bude na jahalici, a da Omer, vođa pravovjerni, halifa, drži jahalicu za povodac. I kaže mu Ebu Ubejde, o vođo pravovjerni, zar nije bruka, zar nije sramota da ulaziš u Mesdžidul Aqsa, odnosno Bejtul Maqdis, a ja da sam na jahalici, a ti da držiš za povodac ovu jahalicu. A on kaže, Ebu Ubejde, kamo lijepe sreće da je to neko drugi rekao, a ne ti. Kaže, zaista smo bili narod koji je bio u blatu, pa nas je Allah uzdigao njegovom knjigom. I znaj, Allah uzdiže narode Allahovom tebareke ve taala knjigom, a također ponižava narode Allahovom tebareke ve taala knjigom. Kažu na džubi Omera radijallahu ta'ala an, kada je ušao u Mesdžidul Aqsa, odnosno Bejtul Maqdis, imalo je preko 70 zakrpa, vođa pravovjerni. I nije ga bilo stid, nije ga bilo sram da se pojavi pred ljudima njegov pomagač Ebu Ubejde, da bude na jahalici, a on da drži za povodac jahalicu. Bez obzira što je vođa pravovjerni. Danas ako čovjeku ne dodamo džubu ili mu ne prihvatimo Ahmediju, on je ljut. Neće da se pita. Neće da se pita. Jer mi smo trebali da se udostojimo, da mu uzmemo džubu, da mu je skinemo, da mu je obučemo, da mu stavimo Ahmediju. To je šeref i to je ponos. Ne, to je sve suprotno sunetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Šta hoće Omer poručiti? Onaliko koliko budemo ponositi među ljudima, Allahovom tebareke ve taala vjerom, toliko ćemo imati uspjeha. Ono što mi nosimo na sebi, vrijednost jednog čovjeka se ne ogleda u pogledu njegove odjeće. Može odjeća na njemu biti 2000, 3000 eura, pa i više, a da ne vrijedi njegova duša ništa. Da je mnogo vrednija odjeća od same njegove unutrine. Ali može biti čovjek u zakrpama kao što je bio Omer radijallahu ta'ala an, vođa pravovjerni, ali ga je nazvao poslanik sallallahu alejhi ve sellem al-Faruq, onaj koji rastavlja istinu od neistine. Onaj koji rastavlja istinu od neistine. Pa je na nama da čuvamo Allahovu tebareke ve taala vjeru na ovim prostorima i na nama je da budemo autentični predstavnici ili ambasadori sunneta Allahova poslanika alejhi salatu vesselam. Svaka naša greška, svaki naš pogrešan korak, ne samo da ćemo učiniti na uštrb samim nama, nego ćemo učiniti nažao Allahovoj tebareke ve taala vjeri, a imamo veliku odgovornost. Ovdje smo došli da bismo oživjeli Allahovu tebareke ve taala vjeru. Ne samo radi novca. Onaj koji je došao u Njemačku samo radi novca, vjerujte, prije ili kasnije će biti ponižen od onoga koji ga je stvorio. Ali onome kome je nijet da oživi sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem na ovim prostorima, pa makar živio skromno, živjet će možda teškim životom, ali će živjeti kao dostojanstvenik i preseliti kao dostojanstvenik. I drugu poruku jeste, braćo i sestre, budite čvrsti i budite ustrajni u onome što prakticirate. I nemojte da vas bilo šta odvrati od toga. Bilo kakav sistem u kojem da živimo ili bilo kakve barijere da su na našem putu prema onome savršenom prema kojem se krećemo, nemoj da nas odvrate od onoga što je najuzvišenije. I neka nam je uvijek na umu da kada imamo iskušenje od Gospodara nebesa i zemlje, da je tada najveći manifest Allahove tebareke ve taala ljubavi. I tada moramo dati još više snage da bismo primijenili i sproveli u praksu ono što nas je podučio Gospodar nebesa i zemlje i ono što nam je došlo u praksi poslanika alejhi salatu vesselam. I nemojmo da se jako brzo predajemo kada naiđemo na barijere u našim životima ili poslovima, da se odmah odreknemo namaza. Kaže, šef rekao ne može da se klanja u firmi. A ti reci šefu odmah, možda ovo grubo zvuči, ali neću da radim kod tebe. Allah će dati izlaz na drugu stranu. Ali termini sa Gospodarom nebesa i zemlje su mi najpreči. I nema odustajanja od principa. Onaj koji bude odustajao od principa vjere, malo pomalo, završit će u potpunosti. Odnosno, njegova vjera će nestati. I kompromis
gdje ga je šeitan zavaravao, radi dunjaluka, prije ili kasnije smrt dolazi. I ona će dokinuti sve. Apsolutno sve. A kako uzvišeni Azza wa Jalla kaže: وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Onaj koji se istinski boji Allaha, Allah mu daje ishodište iz svake situacije i opskrbljuje ga odande odakle se i najmanje nada. Tako da nema ni jedne barijere koja nas može spriječiti ukoliko imamo bogobojaznosti kod sebe. A želim da vam prenesem primjer od Abdullaha ibn Huzafe as-Sahmija. Čovjeka ili ashaba koji je velikan, kome Allah tebareke ve taala uzdigao spomen samo zbog toga što je bio čvrst, što ništa nije moglo da ga odvrati od Allahove tebareke ve taala vjere. Nije postojalo ni jedne stvari koje bi na treptaj oka napustio ono što je savršenstvo. Abdullah ibn Huzafe radijallahu ta'ala an pao je u zarobljeništvo kod Rimljana, kod rimske vojske, gdje je rimski kralj, pored velikog broja ljudi koje je zarobio, odnosno muslimana, među njima je Abdullah ibn Huzafe, koji je prema njihovim procjenama bio najbolji i najvredniji. I kralj Rimljana kaže: baš ću da vidim koliko su čvrsti muslimani, odnosno sljedbenici sunneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kada imaju velikih poteškoća u svojim životima. Pa su doveli Abdullaha ibn Huzafu, gdje mu kralj kaže: napusti Allahovu vjeru i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme, daću ti pola svoje vlasti. Abdullah ibn Huzafe kroz osmijeh mu kaže: kada bi mi dao kompletnu tvoju vlast i vlast cijelog dunjaluka, ne bi se odrekao Allahove vjere koliko je treptaj oka. Koliko je treptaj oka. A vi danas čovjeku, kada hoćete da ga odvojite od vjere, prvo mu dadnete vlast. I toga smo svjesni. Živimo u takvim zemljama, odnosno domovinskim, gdje su najbolji primjeri. Dadnimo im vlast, završili su sa vjerom. Jako se brzo odriču i muslimana i vjere. Kaže: imam kćer. To je drugi potez ovog rimskog kralja. Kaže: imam lijepu kćer koja je odlika ljepote i ugleda. Kaže: uzmi je za ženu, dajem ti pola svoje vlasti. Nudi mu svoju kćer da bi se odrekao Allahove tebareke ve taala vjere. Kaže: nije mi potreba ženidba, niti mi je potrebna tvoja kćerka. Kaže: odvedite ga u tamnicu. Vodite ga u tamnicu i nemojte mu dati ni hrane, ni pića sve dotle dok ja ne dadnem dozvolu. I bio je nekoliko dana u tamnici, gdje kažu čuvari koji su pratili njegovo stanje, kaže, na rubu egzistencije. Kažu: odnesite mu svinjskog mesa i vina, kako bi utolio glad i žeđ. I kaže, kada su mu odnijeli vino i kada su mu odnijeli svinjsko meso, on je to samo gurnuo svojom rukom. I oni su obavijestili kralja o onome što je on učinio. Pa je tada upitao kralj: zbog čega si to učinio? Kada ti je Allah dozvolio, tvoj gospodar, u ovakvim situacijama da bi spasio svoj život, da možeš koristiti svinjsko meso i vino. Kaže: tako mi je Allaha. Znam da mi je olakšica i da mogu, ali neću da se vi nasmijete na račun moje vjere. Neću da se nasmijete na račun moje vjere. Bez obzira što osjeća moj stomak, moje tijelo. A danas Bošnjo sedne za vrijeme mjeseca Ramazana, nikomu ne nudi pivu, on pije na terasi pivu. Zar to nije žalosno? A ljudi znaju da je musliman. Znaju da je došao iz neke muslimanske zemlje, islamske zemlje, koji je predstavnik Allahove tebareke ve taala vjere. Jako ružan predstavnik. Ali biće odgovoran pred gospodarom za to što čini. A vidite, ljudi nisu htjeli radi svog ličnog života da bi ga spasili, da se neko ne bi nasmijao na račun njegove vjere. Kaže: izvedite ga iz tamnice i kaže: donijeli su veliki kazan u kojem je bilo proključano ulje. I kaže: bacali su jednog po jednog i kaže mu kralj: gledaj kako ulje odvaja jako brzo meso od ljudske kosti. Tako ćeš i ti brzo završiti, dvojicu, trojicu ćemo baciti, a ti pokušaj ili možda se predomisliš kada to budeš vidio da se odrekneš Allahove vjere. Kaže: bacaju jednog, bacaju drugog. Abdullah ibn Huzafi počinju suze niz njegove obraze. Nasmije se kralj, kaže: smekšali smo ga. Smekšali smo ga. Počeo je da plače, strah ga je. Kaže: se uplašio? Kaže: ne tako mi Allaha. Kaže: zašto plačeš? Kaže: gledam ove ljude kako brzo se odvajaju od života. A ja plačem što imam samo jedan život
U ovom momentu bi poželio da imam 100 života i da jedan za drugim dajem na Allahovom tebareke ve ta'ala put. Kaže, vodite ga ponovno u tamnicu. Ovo nismo uspjeli. I kažu, kada su ga odvedli u tamnicu, donijeli su mu jednu nemoralnu ženu koja je imala zadatak da ga obljubi. I nakon izvesnog vremena u samoj tamnici, ona pokuca na vrata čuvarima, kaže, izvodite me odavde. Kaže, ovaj čovjek je kamen. Kamen. Ne mogu prići nikako njemu. Kaže, izvedite me odavde, kaže, imam ogromni i veliki strah od njega. I oni ga izvode iz tamnice i nju i njega. I okače ga na križ. I kaže kralj svojim strijelcima, gađajte pored njega, ali nemojte da ga pogodite. Hoćemo malo da ga zastrašimo. Možda ga to uplaši pa da se odrekne Allahove tebareke ve ta'ala vjere. I oni malo gađaju dok im je postalo onako dosad. Kaže, skinite ga. Kaže, priđi malo bliže meni. I ova ga pita, kaže, hoćeš li, opet ga kralj pita, hoćeš se odreći vjere? Kaže, ne, tako mi Allah. Kaže, ubiću te. Pa kaže, ja ne znam zbog čega odgađaš moje ubijstvo. Zašto to već nisi učinio? Kaže, hoću da dođeš i da me poljubiš u čelo. A kaže, Abdullah ibn Huzafe se nasmija. Kaže, tako mi Allaha, ti znaš da ja nisam zadovoljan da ti mene poljubiš u čelo, a ne da ljubim ja tebe. Kaže, vidi, ako me poljubiš u čelo, oslobodit ću 80 muslimana iz zarobljeništva. Kaže, ne. Kaže, oslobodit ću 102, 300 ljudi i oslobodit ću tebe. Samo me poljubi u čelo. I kaže, Abdullah ibn Huzafe, li ajli il muslimin. Kaže, radi muslimana, prišao i poljubio ovo kralja u čelo. Kaže, dao mu je 30 robova i 30 ljudi koji će njemu služiti. Tako da je otišao sa 360 ljudi u Medinu, kod Omera radijallahu ta'ala an. Kaže, ljudi su ga nekad ovako bockali, stanovnici Medine, i prozivali bi Abdullaha ibn Huzafu, kaže, jesi li ti onaj koji je ljubio čelo kralja? Malo ga dirali, nije to bilo ironično. A kada je to čuo Omer radijallahu an, pozvao je sve stanovnike Medine i kaže, obaveza je, a prvo ću to ja da uradim, svakom muslimanu da poljubi u čelo Abdullah ibn Huzafu zbog njegove čvrstine i čuvanje sunneta Allahova poslanika alejhi salatu vesselam i dostojanstva kod onih koji su veliki neprijatelji Allahova poslanika alejhi salatu vesselam. Iz ovog primjera, braćo moja, vidimo da onaj čovjek koji je čvrst, koliko god da ima poteškoća na Allahovom tebareke ve ta'ala putu, Allah mu daje počast. Da oni koji su htjeli da ga unište, oni će se poniziti pred njim. A šta je potrebno za to? Potrebna je velika ustrajnost i potrebno je veliko ubjeđenje. I da smo spremni svakog momenta žrtvovati svoj nefs, svoj život, svoj imetak za ono što je najuzvišenije. Hubejb ibn Adi, kada su ga razapeli na križu, jedan od ashaba poslanika alejhi salatu wasalam, koji je bio velikan kao Abdullah ibn Huzafe, kaže, prilazi Ebu Sufjan kada su gađali njega i pita ga, a Ebu Sufjan nije bio musliman, kaže, tako ti Allaha, kune ga Allahom, kaže, da li bi volio sada da se na ovom mjestu nađe poslanik alejhi salatu wasalam, a da si ti potpuno slobodan? Kaže, tako mi Allaha, ne bi volio da poslanika sallallahu alejhi ve selleme ubode trn, a ne da bude na ovom mjestu. Kaže Ebu Sufjan, nisam vidio da iko voli čovjeka, misleći na Muhameda, kao što vole njega njegovi drugovi. Kaže, ubijte ga. Ubijte ga! A mi nismo u takvoj situaciji da nas niko razapinje na bilo kakvom križu, nego smo potpuno slobodni. Slobodna Allahova tebareke ve ta'ala stvorenja, koja samo trebaju da imaju volje da služe gospodaru, da se poklone gospodaru i da mu robuju onako kako on uzvišeni azza wa dželle traži. A onaj koji se ponizi pred gospodarom svih svjetova i onaj koji istinski učini seđdu gospodaru nebesa i zemlje, zaista će Allah tebareke wa ta'ala mu dati uzdignuće i na dunjaluku i na ahiretu. I ono što je najbitnije jeste da imamo lijepu završnicu. I završit ću kuranskim ajetima koji nam govore za svakog onog koji je čvrst u Allahovoj tebareke ve ta'ala vjeri i ustrajan na sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ima počasti od gospodara još na zemlji
i ima najbolju i najodabraniju vojsku, ili kako to ja kažem, ima najbolji i najvredniji bodyguard koji ga nikada neće ostaviti ili napustiti. Mi znamo da mnogi ljudi možda mjesečno daju milione eura da bi imali čvrstu odbranu ili bodyguard oko sebe. Zato što imaju straha od ljudi da ne bi izgubili život. Međutim, Allah nam daje bez jednog centa, bez jednog eura uloženog, imamo najbolji bodyguard koji nas neće ostaviti ni na dunjaluku, niti u momentu smrti, niti će nas ostaviti u kaburu, sve dotle dok ne budemo zakoračali u džennet. Uzvišeni gospodar nebesa i zemlje kaže: Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Zaista oni koji kažu Allah je naš gospodar, a nakon toga ustraju na tome, tatanazzalu alejhimul malaike, silaze im meleki i govore: Ella tahafu, nemojte da strahujete, wala tahzanu, i nemojte da se žalostite, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, već se radujte džennetu koji vam je obećan. Onaj čovjek koji robuje Allahu tebareke ve taala, on je, kao što znate da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, onaj koji klanja sabah namaz u džematu, on je pod zaštitom gospodara nebesa i zemlje. Allahu ekber. On je pod zaštitom gospodara nebesa i zemlje i nema vojske koja ga može poniziti ili pobijediti. Jer je gospodar ekber, najveći. Najveći. A Allah u nastavku ovog ajeta kaže: Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Mi smo tvoji zaštitnici, kažu meleki čovjeku, mi smo tvoji zaštitnici i na dunjaluku i na ahiretu. Šta to znači? Da imamo zaštitu sve dotle dok robujemo Allahu tebareke ve taala od strane Allaha i njegovih meleka. Gdje god da se krećemo, mi i naše porodice. I drugo jeste onaj moment koji je najbitniji i najodlučniji za same nas, a to jeste moment smrti. Moment smrti. Kada budemo na posteli ili na nekom drugom mjestu, gdje u momentu kada bude došao melek smrti, prije njega će doći meleki koji će nam reći: nemoj da strahuješ. Nema potrebe za strahovanjem, zato što napustaš dunjaluk. I nemoj da se žalostiš, zato što ostavljaš porodicu. Wa abshir. Raduj se. Čemu? Džennetu koji ti je obećan. I zbog čega se ljudi smiju u momentu kada napustaju dunjaluk? Upravo iz tog razloga što im Allah subhanahu wa ta'ala daje da u tom momentu vide meleke u njihovom prirodnom obliku. U prirodnom obliku. I da im ti meleki kažu: raduj se, nemoj da se žalostiš, nemoj da strahuješ. Mi smo tvoji zaštitnici i u kaburu, dok budu munkir i nekir pored tebe, i nećemo te ostavljati preko sirat čuprije sve dotle dok ne budeš zakoračao u džennet. I zaista vrijedi čuvati Allahu tebareke ve taala vjeru, prakticirati Allahu tebareke ve taala vjeru, podučavati Allahovom vjerom drugima i biti od onih koji su ustrajni na Allahovom tebareke ve taala putu, pa će Allah dati počasti i na dunjaluku i na ahiretu. Njega uzvišenog molim da ovih par riječi nam bude od koristi. Njega uzvišenog molim da nam dadne lijep život i na dunjaluku i na ahiretu. Njega uzvišenog molim da nas učini od iskrenih i pravih promotera riječi njega uzvišenog i sunneta poslanika alejhi salatu vesselam. Njega uzvišenog molim da prihvati naše ibadete, naš post, da nas u potpunosti očisti od grijeha, da bude ovo mjesec koji je presudan za nas i za naše porodice, da se nastanimo u džennetul firdevsu u društvu Allahova poslanika alejhi salatu vesselam, i da bude ovo mjesec koji će nas u potpunosti zaštititi od džehennemske vatre i očistiti u potpunosti od grijeha. Njega uzvišenog molim da okončamo život nikako drugačije osim kao šehidi ili u onom momentu kada budemo najbliži gospodaru nebesa i zemlje. I njega uzvišenog molim lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima da nas proživi u društvu Allahova poslanika alejhi salatu vesselam, u društvu njegove braće poslanika salavatullahi alejhi ejma'in, u društvu šehida, dobri i odabranih njegovih robova. I na kraju želim da vam se zahvalim imamu i imamima ovog džemata, džematskom odboru, vama koji ste mi ukazali večeras počast. Molim Allaha tebareke ve taala da uvijek o vama čujem samo dobre riječi, da bude džemat kao što je i bio do sada, džemat uzorit i onaj džemat koji je podsticao druge da idu stopama kao što ste vi. I molim Allaha tebareke ve taala da vam podari međusobne ljubavi.
uprkost različitostima iz zemalja kojim dolazite i plemenima, kako to ispomenuli smo na samom početku, i njega uzvišenog molim, kao što nas je večeras okupio u njegovoj kući, da nas okupi u džennetul firdevsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah vam dao svaki hajr i dobro.